Konferencija Biznis priče održava se prvi puta. Cilj projekta je umrežavanje preduzetnika, razmjena iskustva, sticanje novih poslovnih kontakata, posticanje kreativnog razmišljanja i prilika za one koji žele dodatno da se edukuju. Svečanom otvaranju konferencije prisustvovao je i pokrajinski sekretar za privredu i turizam Nenad Ivanišević. On je u razgovoru sa novinarima istakao značaj ovog događaja. Ono što jeste fascinantno jeste koliko ljudi u Vojvodini i Novom Sadu žele da nauče. S druge strane, danas, sutra su ovdje ljudi koji mogu da nam kažu kako su zaradili stvaran novac. Jer, znate, mi danas kad pričamo s ljudima, veoma često čujemo priče o milionima, kamionima, avionima, a niko ništa konkretno nije uradio u svom životu i uvijek mu je neko drugi kriv. Ovdje imamo ljude kojima niko nije bio kriv, koji su sami radili, koji nisu odustajali i u zemlji i u inostranstvu i oni će danas to znanje preneti. Zato je konferencija veoma, veoma važna. Konferenciju Biznis priče podržao je i grad Novi Sad. Za grad Novi Sad veoma važno da ima ovakvu konferenciju, jer svi ovi gosti koji dođu u Novi Sad, na svaki uložen dinar se vrati višestruko kada je reč o turizmu. I drago mi je što su organizatori prepoznali da Novosadski sajam i Novi Sad mogu da budu domaćini ove konferencije, što mogu da budu partneri i u svakom slučaju mogu reći već na početku godine da će ovo biti jedan od događaja koji će obeležiti u Novi Sad. Konferenciju, na kojoj će učestvovati više stotina stručnjaka iz zemlje i regiona, organizovao je osnivač čuvenog podcasta Biznis priče Vladimir Stanković. On je otvarajući konferenciju govorio o ostvarenju našeg srpskog sna. Ono zašto smo i krenuli da radimo Biznis priče, Amerikanci imaju američki san, mi imamo nemoguće. Ne može to da se napravi. Ajmo da dovedemo ljude koji su napravili nešto da pokažemo da je moguće. Ako ni to nije dovoljno, evo primjera podcasta gdje smo za 2,5 godine napravili najgledaniji biznis podcast. Generalno najgledaniji biznis format i evo, posle 2,5 godine podcasta napravili smo najveću biznis konferenciju. Ja sam tada imao 25 godina, sada imam 28 godina i moguće je da se napravi i moguće je da se ostvari taj srpski san koji mi danas pravimo. Konferencija Biznis priče trajeće 2 dana u Kongresnom centru Master Novosadskog sajma, gde će vodeći stručnjaci iz Srbije i regiona i neki od najuspešnijih preduzetnika govoriti o svojim poslovnim počecima i najaktuelnijim trendovima iz oblasti privrede i biznisa.